Nova ministarka privrede Anđelka Atanasković rođena je 1958. godine u Trsteniku, gde je završila osnovnu školu i tehničku školu. Diplomirala je na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, odeljenje u Kraljevu, 1982. godine. Izborom Atanasković na poziciju ministra privrede, nova vlada Srbije dobila je člana koji dolazi direktno iz privrede. Odmah po diplomiranju Anđelka Atanasković zaposlila se u fabrici Prva petoletka Namenska, gde je jedno vreme bila direktor kontrole. Od 2014. godine obavlja funkciju generalnog direktora PPT Namenska u Trsteniku, gde, kako navodi, osnažuje poslovnu politiku, unapređuje stručni kadar, nabavku novih mašina i opreme u procesu proizvodnje i proširuje inostrano tržište. Proglašavana je za najboljeg menadžera jugoistočne Evrope 2016. godine, ženu godine u regionu, a pripala su je brojna priznanja regionalnih i republičkih privrednih komora. U septembru 2018. godine predsjednik Srbije pozvao ju je da pokrene nekadašnji petoletkin pogon u Leposaviću, a više je puta za nju rekao da je žena zmaj. Inače, nova vlada je formirana u okviru zakonskog roka koji traje do 3. novembra. Kako je predsjednik Vučić najavio, buduća vlada imaće ograničeno trajanje, dok će novi vladini funkcioneri imati priliku da ostvare ciljeve koji su pred njima za manje od 2 godine, tačnije do narednih predsjedničkih izbora 2022. godine, uz koje će biti raspisani i parlamentarni izbori. Pored toga, nova vlada obuhvata i 3 nova ministarstva, a 50% od ukupnih funkcionera u vladi čine žene.